Bojan Koprena nestao je 9. jula ove godine u banjalučkom naselju Kola. Zadnji put viđen je ispred ugostiteljskog objekta Krčma kod Roze u tom naselju. Od tada mu se gubi svaki trag. Porodica nestalog mladića nadala se da će od nadležnih u banjalučkoj policiji dobiti povratnu informaciju šta se desilo sa Bojanom. Međutim, ogorčeno tvrde, to se nije dogodilo. Istraga koja je ušla u četvrti mjesec i dalje navode tapka u mjestu, a oni gube strpljenje. Znači ništa. 4 mjeseca ništa ne znamo. Šta su bile posljednje informacije koje ste dobili? Posljednje informacije od policije smo dobili da je auto zapaljeno. Ništa drugo dobili nismo. Svaki dan idemo ili ja ili otac, on više i ne može. Nema više snage. Znači uvijek isto. Jedino mislim da je neko upleten u sve. Znači da neko nešto zna, ćuti. I ja imam svoje sumnje na koga mislim. Znači imaju, tako isto policija ima. Tako tražim od njih, znači da privedu tog čovjeka na koga sumnjaju, da ga zatvore dok ne propjeva. Zasmetala im je izjava resornog ministra u kojoj je ranije rekao da policija sumnja da je Koprena ubijen. Zbog toga od Radislava Jovičića zahtijevaju da ih primi na sastanak, kako bi se stvari kada je riječ o istrazi o ovom slučaju, kako navode, pomjerile sa mrtve tačke. Tražim od ministra, znači, pošto je izjavio da misli da je ubijen, u policiji kažu da to nije tačno. Znači, tražim od njega da kaže zašto je to izjavio i da normalno još neku policiju pozove, recimo BH ili još policije. Porodica Koprena neće odustati od namjere da saznaju šta se desilo sa 26-godišnjim mladićem. Ako treba, kažu, obratit će se i drugim institucijama da im pomognu. Još jednom apeluju na javnost da ukoliko imaju bilo kakvu informaciju o ovom mladiću, obavijeste najbližu policijsku stanicu.